Sporazumom između SBB-a, SDA i DF-a uz stranke HNS-a osigurana je većina za smjenu rukovodstva u zastupničkom domu federalnog parlamenta. Svjesni su toga u SDP-u. Sasvim je očekivano da nakon što je DF odlučio da pravi koaliciju s HDZ-om, SNSD-om i SDA-om, da će ta koalicija onog trenutka kad zaživi, zaživjeti u federalnom parlamentu. Većina za smjenu rukovodstva u parlamentu federacije ne znači i većinu za formiranje vlade. U SBB-u kažu da nakon potpisivanja sporazuma među tri stranke formiranje vlade može da počne, no HDZ BiH to uslovljava usvajanjem izmjena izbornog zakona. Istovremeno DF je saopštio da proces formiranja vlasti na nivou države i entiteta mora ići istovremeno. Jer se jedino tako može ostvariti kontinuitet vlasti i spriječiti svi pokušaji da se nakon formiranja savjeta ministara ukoči proces formiranja federalne vlade. Što se tiče nas, mi smo uvijek za rekonstrukciju federalne vlade i mi se nadamo što se tiče probosanskog bloka da bi ipak taj dogovor trebao biti u što skorije vrijeme. Bez izmjena izbornog zakona koji se veže za odluku Ustavnog suda, znači predsjedništvo, Dom naroda i grad Mostar, ja mislim da vlade federacije neće biti. Ili nove vlade federacije neće biti. Čović dodaje da je za vijeće ministara sve spremno već davno. Predsjednik SNSD-a poziva također na njegovo formiranje, ali bez aktiviranja mapa. Mislim da se previše gubi i da oni koji kalkulišu sa samo jednim ciljem, a to je map, ne vide gubitke na drugim mjestima koji su zaista za kredibilitet Bosne i Hercegovine ozbiljni i u tom pogledu mogu da postanu i nenadoknadivi. Bilo koja forma koja će zadovoljiti ta unutarnju potrebu u našem nadmudrivanju, ja mislim da je, što se mene tiče, potpuno prihvatljivo. Niko iz SDA danas nije odgovarao na upite BHT1 o ovim temama. Novinarka Čorbo Zečo kaže da nedavno potpisani sporazum tri stranke predstavlja načela koja stranke uopćeno zastupaju. Imajući u vidu stavove stranaka, formiranje vlasti je na čekanju. Morat ćemo sačekati ipak sastanak gospodina Čovića, Izetbegovića i Dodika, koji treba biti krajem ove sedmice, pa da vidimo hoće li neki novi sporazum ta tri lidera možda ubrzati formiranje vijeća ministara. Dok građani čekaju završetak formiranja vlasti, na čekanju su i sve obaveze Bosne i Hercegovine na evropskom putu za koje se političari za sada samo deklarativno zalažu.